svima, hvala vam što ste došli. Moram priznat, od početka kampanje, ovo je najteža konferencija za medije. Zašto? Ono što se dogodilo jednostavno me potreslo, uznemirilo kao čovjek. Dakle, sve ono što je sinoć objavljeno, pa detalji, komentari, poruke, dakle, nešto što bi jednom riječju mogao nazvati, to je zapravo grozno, neprihvatljivo. To je miljama daleko od nekakvog sustava vrijednosti za koji se zalažu. Dakle, kad govorite o stvarima koje su prezentirane, onda zaista se morate zapitati kao čovjek, kao običan čovjek, ali kao profesor koji radi stalno s mladim ljudima, kao otac dvoje djece, koliko je prihvatljivo ovo. Tu su barem tri stvari koje su potpuno uznemirujuće. Jedna je da se govori uopće o nekakvim nemoralnim uslugama i poslu, da se nastavlja komunikacija s maloljetnicama koja je ono potpuno uvredljiva i na koncu da se u pokušaju opravdavanja upliču invalidi kao naša najranjivija skupina i govori o nekakvom pojmu kojim je kao liječnik potpuno nepoznat, kao seksualnost invalida. Dakle, to je tema kojom apsolutno, koja je miljama daleko, kažem, od našeg sustava vrijednosti i apsolutno se njom nećemo baviti. Ono što ćemo sutra nastaviti prezentaciju našeg programa i pričati zapravo afirmativnim stvarima kojima se želimo baviti, o kojima želimo govoriti. I eto, hvala vam lijepa na razumijevanju, nismo predvidjeli nikakva pitanja, sutra se vidimo na konferenciji i nastavljamo s našom pričom. Eto, hvala još jednom svima što ste došli. Može li samo jedno pitanje? Ne može. Ne može.